Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Infoplus. Ja sam Anđela Micić, a ovo su vijesti dana. Vučić zadrio televiziju, poručio da su Srbija i Crna Gora najbliže jedna drugoj. Vlada podržala predlog o samostalnoj opštini Zeta. Određena visina putarine za prvu dionicu autoputa. Sutra oblačno sa kišom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je Adria televiziji da će doći u Crnu Goru, dodajući da dvije države treba da resetuju međusobne odnose, jer u budućnosti mogu mnogo toga zajedno da urade u korist građana obje zemlje. Vučić je istakao da Srbija i Crna Gora nemaju nikog bližeg nego jedna drugu. Da se nadam da mnogo toga u budućnosti možemo zajedno da uradimo, pa čak i ovu zimu da olakšamo jedni drugima i da pomognemo jedni drugima, jer bit će mnogo teška zima i za jednu i za drugu zemlju. Ali polako da resetujemo naše odnose i da počnemo da ih gradimo i da vratimo onu emociju koju smo imali, i poštovanja i ljubavi i svega drugog. Tako da teško da imamo nekog bližeg. Na pitanje da li će uskoro posjetiti Crnu Goru, Vučić je odgovorio potvrdno. Ja ću svakako doći u Crnu Goru, ali sad da li zvanično ili privatno, to je druga stvar. Drita Nabozović je dobio poziv da poseti Beograd, mislim 29. i 30. juna u Beogradu. Dobrodošao, imamo mnogo stvari o kojima treba da razgovaramo i mnogo stvari da rešavamo u interesu svih. Naravno, uvijek će postojati oni koji ne razmišljaju o tome kako trebaju, kako bi bilo dobro da dve zemlje sarađuju, već kako da to zaustave, ali nemam problem sa tim. Vučić je izjavu Adria televiziji zaključio riječima da pozdravlja sve ljude u Crnoj Gori. Ministar kapitalnih investicija Ervin Ibrahimović kazao je da analize poslovanja kompanija u državnom vlasništvu pokazuju da je u pojedinim kompanijama došlo do enormnog povećanja broja zaposlenih. Vlada je istovremeno na današnjoj sjednici podržala predlog da Zeta dobije status samostalne opštine. Ibrahimović je ocijenio da je posao vlade da kreira nova radna mjesta, ali da takva dinamika zapošljavanja nije opravdana realnim stanjem u državnim preduzećima. Samo rudnik uglja je uvećanje broja zaposlenih u odnosu na 31.12.2020. godine skoro više od 200 novozaposlenih, dok u Luci Bar ovo uvećanje je preko 70. Ministar odbrane Raško Konjević saopštio je da je samo u odnosu na kraj prošle godine došlo do prosječnog povećanja od 20% u državnim kompanijama. To je, mislim, da vlada treba da pošalje jasnu poruku da će svi oni koji u svim onim preduzećima u kojima ste vi dijagnosticirali da se ovo radi, a neka navodite, shodno zakonskim mogućnostima biti razriješeni shodno zakonu o privrednim društvima na prijedlog vlade. Potpredsjednik vlade Vladimir Joković kazao je da ne mogu samo optuživati prethodnu vladu i da, kako navodi, moraju postojati podjednaki aršini, jer su i prethodne radile isto. Ali ne možemo samo skoncentrisati se na prethodnu vladu. Moramo biti svi svjesni da je svaka vlada ovo radila. Vlada DPS-a u prošlom sastavu, od koje je izgubila izbore 30. augusta do nove godine, zaposlili su izbora nove vlade za 3 godine. Mi iz SNP-a smo postavili to pitanje, zaposlili su 4.700 radnika. Premijer Drita Nabazović je precizirao da je zakonski rok da se održe skupštine akcionara do kraja juna, tada će se na njima dešavati kadrovske promjene. Ja sam vrlo stimulativan prema tome, u smislu da iskazujem punu podršku, da ako je neko radio suprotno zakonu, mora da odgovara. Nezavisno od imena i prezimena, od toga kako to uopšte me ne interesuje sa tog konteksta, dakle, mislim, ne bih da navodim tačno o kojoj kompaniji je riječ, o čemu je riječ ili o kojim licima, ali mislim da se protiv nekih lica sprovode i neke druge radnje. Vlada je dala pozitivno mišljenje na predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o glavnom gradu kojim je predloženo da Zeta dobije status opštine. Ministar javne uprave Maraš Dukaj kazao je da je neophodno dodatno pojašnjenje da bi kao institucija imali potpuno jasan stav. Ministar pravde Marko Kovač je izuzeo mišljenje jer smatra da vlada ne smije dati mišljenje na nešto što je suprotno zakonu o teritorijalnoj organizaciji. Dakle, potrebno je
izraditi studiju izvodljivosti koja je u ovom slučaju izostala. Mislim da je to obavezan uslov. To je dakle jedan argument. Drugi argument je ovo što je kolega Duka je pomenuo, dakle sporan je naziv, sporno je zašto se mijenja ime opštine. Ministar financija Aleksandar Damjanović predložio je da se prvo uradi fiskalni uticaj i elaborat, te kazao da bi ZETA status opštine trebala da dobije od 1. januara 2023. godine. Zlijedici kažu, licinice, ja ne vjerujem u to, da ovo ima veze s izborima u oktobru i da bi se izuzelo biračko tijelo iz ZETA kako bi se sa manje biračkog tijela napravilo neke druge prekompozicije u ostatku Podgorica, tako kažem, ja u to ne vjerujem. I negdje, da ne bi upravo neko pomislio, ne daj Bože da se u tom pravcu ide, nakon lokalnih izbora koji su predviđeni u oktobru mjesecu, u postupku izrade svih ovih stvari o kojima pričamo i fiskalnog uticaja i elaborata, mislim da nema smetnje da od 1. januara naredne godine, ako možemo da utičemo na promjenu datuma kada zakon stupa na snagu, odnosno kad se primenjuje, ne dobijemo jubilarnu 25. opštinu. Predsjednik Demokratske narodne partije i jedan od lidera DF-a Milan Knežević najavio je krivičnu prijavu protiv ministra javne uprave Maraša Dukaja i organizovanje zbora građana ZETA zbog, kako je naveo, političke kalkulacije i izbornog inženjeringa kako bi se omogućilo Ivanu Vukoviću da obnovi mandat na čelu Podgorice. Knežević je ocijenio da je predlog izmjena i dopuna zakona o teritorijalnoj organizaciji koji je inicirao DPS, a koji su potpisali i poslanici URE i SMP-a, protivan interesima građana ZETA te predstavlja ponudu za formiranje jedne obezglavljene opštine. Ovo što je danas uradio ministar javne uprave Maraš Dukaj je za krivičnu prijevu i mi ćemo ozbiljno razmotriti da podignemo krivičnu prijevu protiv njega zbog zloupotrebe službenog položaja, jer je direktno kršeći član 32 Zakona o teritorijalnoj organizaciji predložio da ovaj predlog Demokratske partije socijalista SMP-a i URE dobije većinu na vladi, iako uz ovaj zakon nemamo studiju izvodljivosti. Naravno da bi to bilo opšte prihvaćeno i kod građana ZETA i u Demokratskom frontu, a i u čitavoj dobronamjernoj crnogorskoj javnosti, da se ne radi o političkoj kalkulaciji i kombinatorici Demokratske partije socijalista i, nažalost, pokreta URE i Socijalističke narodne partije, kako bi se omogućilo Ivanu Vukoviću da na izborima zakazanim za 23. oktobar obnovi svoj mandat. Ono što je svakako izvjesno, poručuje Knežević, jeste da će vlada vrlo brzo biti upućena sa stavovima građana, te najavljuje zbor građana ZETA. U svakom slučaju, Demokratski front i lično ja nastavit ćemo našu političku borbu, učestvovat ću na zboru građana ZETA koji će vrlo brzo biti organizovan, saopštit ću koji su naši stavovi i tražit ću podršku svih građana i ZETA i Podgorice za jedan ravnopravan status ovoga područja, jer nijedan građanin u Crnoj Gori ne zaslužuje da bude predmet političkog potkusurivanja i analiza kako obezbijediti opstanak na vlasti Demokratskoj partiji socijalista u Podgorici. Demokratska Crna Gora saopštila je da iza najave potpredsjednika vlade Ervina Ibrahimovića o racionalizaciji broja zaposlenih u državnim kompanijama stoji revanšizam. Neki drugi bi pak rekli čist populizam iz kojeg prosto izbija licemjerje. A mi ćemo reći ovo je zahtjev za golim i surovim revanšizmom, što je bio jedan od uslova da mnogi konstituenti sadašnje prevarne većine uopšte uđu u taj nelegitimni aranžman, navodi se u saopštenju stranke Alekse Bečića. Demokratski front je pozvao predlagače zakona o oduzimanju imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću da ga povuku iz procedure i omoguće da Skupština Crne Gore donese novi zakon uz podršku što većeg broja poslanika. Bitno je da imamo tekst zakona koji će da ispuni očekivanja građana i bude primjenjiv, tako što bi omogućio da milijarde evra opljačkanog novca, koji se danas nalazi kod krađi sklonih pojedinaca, bude vraćen u Crnu Goru, kazao je poslanik DF-a Janko Milatović.
Poslanica Demokratske partije socijalista Marta Šćepanović izabrana je za predsjednicu opštine Kolašin glasovima vladajuće većine Skupštine opštine. Ona je na toj poziciji naslijedila Milosava Bulatovića, koji je nedavno podnio ostavku. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović smatra da objavljeni dokument Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti o zaštiti hrvatskih nacionalnih interesa prilikom pregovora sa Crnom Gorom, Bosnom i Hercegovinom i Srbijom oko ulaska u Evropsku uniju predstavlja neozbiljnu i antievropsku priču koja je usmjerena protiv Srbije i srpskog naroda u Crnoj Gori i Republici Srpskoj. Jasno je da ova priča HAZU nije na fonu evropskih vrijednosti, nego rezultat netrpeljivosti i ona precizno cilja Srbiju i srpski narod u Republici Srpskoj i Crnoj Gori i ne treba je posmatrati u drugačijem kontekstu, kazao je Vučurović. Vlada je usvojila predlog odluke o visini i načinu plaćanja putarine na dionici autoputa Bar Boljare, po kojoj će, kako je saopštio potpredsjednik Vlade za regionalni razvoj Ervin Ibrahimović, putarina za motore biti 1,5 eura, za automobile 3,5 eura, a za autobuse i kamione 17 eura. Ministar poljoprivrede Vladimir Joković zatražio je da se razmotri mogućnost uvođenja mjesečnih ili godišnjih karata za one koji svakodnevno putuju. Ja sam samo htio zamoliti ministra kapitalnih investicija da se razmotri mogućnost uvođenja mjesečnih ili godišnjih karata za one putnike koji dolaze iz Bara i Ulcinja redovno u Podgoricu ili obrnuto i naravno autoputem, pošto će se broj onih koji dolaze iz Kolašina i sjevera Crne Gore, možda i redovno smanjenje te dionice puta i lakšim dolaskom do Kolašina će svaki dan da putuju, da oni koji rade u Podgorici, a sa sjevera su Crne Gore, tako da bih apelovao, ako je moguće, što prije da se izađe sa predlogom mjesečnih karata. Da... Jer ako bi krenuli u... Nema ništa protiv ova dva vaša prijedloga, ali poslije imamo ljudi koji su u stanju socijalne potrebe i ako bismo raširili tu lepezu, onda bismo možda i došli u jednu da kažem, bezizlaznu situaciju. Tako. Ibrahimović je saopštio da je važno napomenuti da je očekivani prihod po ovom osnovu preko 4 miliona eura do kraja 2022. godine, a od tunela Sozine preko 9 miliona. Plate policijskih službenika u Crnoj Gori moraju biti veće. Ocjenjeno je na sastanku potpredsjednika vlade za politički sistem i unutrašnju politiku Raška Konjevića sa sindikatom uprave policije. Konjević smatra da je potrebno naći rješenje koje će dugoročno poboljšati materijalni status zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova i u upravi policije. Mislimo da rješenje treba tražiti u potpisivanju granskog kolektivnog ugovora i da taj kolektivni ugovor treba da ima svoju dvostepenost u primjeni. Dakle, u prvom dijelu da dio koji bi se primijenio odmah nadoknadi, odnosno riješi pitanje obračuna zarada i za to nema nikakvog razloga da ne stupi na snagu odmah, jer u budžetu Ministarstva unutrašnjih poslova postoje sredstva, tako da nema negativnog fiskalnog efekta. Drugi segment kolektivnog ugovora koji bi popravio materijalni položaj pripadnika uprave policije i Ministarstva unutrašnjih poslova, kroz kolektivni ugovor bi se primjenjivao najvjerovatnije od 1. januara naredne godine. Konjević je dodao da u kreiranju budžeta za 2023. godinu treba tražiti prostor za povećanje plata zaposlenih u upravi policije. Naredni sastanak ćemo održati u ponedjeljak kada bismo trebali da finalizujemo materijal za vladu koji bi vlada trebala da usvoji u naredni četvrtak i vjerujem da će se sa ovim prijedlogom osim menadžmenta uprave policije on negdje imati razumijevanje i kod predstavnika sindikata, jer čini mi se da pravimo prvi iskorak koji bi trebao da znači poboljšanje u perspektivi materijalnog položaja ljudi koji rade u upravi policije. Konjević je podsjetio da je posljednje povećanje zarada policijskih službenika bilo prije 6 godina, a da je u međuvremenu zarada 2 puta povećavana za zaposlene u prosvjeti i zdravstvu, kao i da je najavljeno povećanje od 10% za zaposlene u vojsci. Grupa učenika osnovne škole Vladimir Nazor protestovala je ispred vlade Crne Gore, izražavajući nezadovoljstvo zbog neispunjenih obećanja nadležnih i probijanja rokova za izgradnju novog školskog objekta.
Nakon što su djeca ispred zgrade vlade skandirala "Hoćemo školu, izađite napolje", predsjednik vlade Dritan Abazović sa ministrima pozvao ih je da uđu u zgradu gdje su im saopštili dokle se stiglo sa procedurama za njenu izgradnju. Mnogo sam ponosan na vas. Volio bih da sva djeca Crne Gore s ovakvim istim žarom traže da im se izgradi škola, zato što znaju da im je škola nešto što im je velika potpora za njihov budući razvoj, a samim tim i velika potpora za razvoj njihova. Ja želim samo da vam kažem, tu i ministar obrazovanja i moj kolega potpredsjednik, da ćete školu dobiti u najkraće moguće vrijeme. Ministar prosvjete Miomir Vojnović je kazao da u potpunosti dijeli stav Abazovića da djeca treba i moraju da imaju školu, ali jedino što može jeste da izrazi žaljenje što je prethodnih 18 mjeseci propalo. Na jedan način gdje se išlo putem obećanja koja u tom trenutku, ja moram ovdje otvoreno kažem, nisu bila realna i nisu bila moguće, nisu bila u okviru zakona i onoga što nam omogućavaju, jel tako, ta akta. Ono što želim i danas da kažem jeste da sam ja imao u tom pravcu nekih 4-5 sastanaka sa uvaženom direktorkom školi, sa predstavnicima roditelja, gdje smo otvoreno razgovarali o ovim problemima. Onoga trenutka ušli smo u proceduru dobijanja svih mogućih dozvola, novac nije nikakav problem, novac je obezbijeđen od strane EIB banke, tako da u tom pravcu nećemo imati također nikakvih problema. Ukoliko sve bude išlo po planu, kako je kazao Vojnović, očekuje se da u septembru počne izgradnja nove zgrade. Međutim, još uvijek nije jasno gdje će djeca od septembra pohađati nastavu, pa se razmatra da to bude škola u Tološima. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminula je jedna osoba, a registrovano je 49 novih slučajeva, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Kako se navodi, analizirano je 789 uzoraka na koronavirus. Izuzetni uvijek idu naprijed, zahvaljujući posvećenom radu i postignutim rezultatima. Poruka je sa svečanosti povodom dodjele priznanja u okviru projekta 100 najvećih u Crnoj Gori, kroz koji su sumirani rezultati rangiranja najuspješnijih crnogorskih preduzeća u 25 kategorija. Direktorica projekta 100 najvećih u Crnoj Gori, Ljiljana Burzan-Nikolić, rekla je da se zdravo raste samo na temeljima odnosa uzajamnog uvažavanja unutra i spolja, a da je projekat održan i u vremenima kada to nije bilo jednostavno. Živimo prvu godinu djelimičnog oporavka od krize izazvane pandemijom. Vidamo rane, pravimo male i velike planove. Uprkos brojnim izazovima s kojima se suočavamo, ali i onima koje nastaju uslijed nove krize koja nas direktno dotiče, idemo naprijed. Živjeti za naprijed je cijeli jedan koncept. Izvršna direktorica MTEL-a Tatjana Mandić u ime ekskluzivnog partnera projekta rekla je da ta kompanija drugu godinu za redom dobija priznanje kao prva po ostvarenim prihodima u oblasti telekomunikacija i da je čast biti u društvu najvećih. Kao i za svakog velikog uspjeha, iza našeg stoji veliki rad i upornost. Važno je da okupite dobar tim, da svi zajedno vjerujete u uspjeh i da imate želju da ostvarite definisane ciljeve. Naš uspjeh leži u dobro postavljenoj i dobro vođenoj strategiji, kao i timskom, posvećenom i profesionalnom radu preko 500 zaposlenih. O uspjehu MTEL govori činjenica da je MTEL kompanija sa najvećim ostvarenim prihodima, kompanija sa najvećom stalnom imovinom i sa najvećim kapitalom među telekomunikacijnim operatorima u Crnoj Gori. Nagrade su uručili predsjednica Privredne komore Nina Drakić, predsjednik odbora direktora investiciono-razvojnog fonda Velizar Kaluđerović, izvršna direktorica MTEL-a Tatjana Mandić, sekretar Unika osiguranja Milivoje Popović i osnivač B-Consultinga Ratko Nikolić. Proces digitalne transformacije postao je imperativ daljeg razvoja svake zemlje, istakao je ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović na panelu Evropski kodeks elektronskih komunikacija koji je održan u Briselu. Digitalizacija je nevjerojatno važna za svaku državu pa i za Crnu Goru, jer važna je kako za školstvo, tako za zdravstvo, tako za privredu, za sve građane, smanjuje birokratiju i smanjuje administraciju. I Crna Gora će sve da uradi da još jače i brže korača ka procesu pune digitalizacije naše države.
Konferencija Wellbeing as a Travel Trend u organizaciji Ministarstva zdravlja Crne Gore i Udruženja za odgovorni i održivi razvoj održana je danas u Budvi. Konferencija posvećena potencijalima i mogućnostima razvoja zdravstvenog turizma u Crnoj Gori imala je internacionalni karakter, a na njoj su aktivno učešće imali eminentni stručnjaci iz sfere medicine i turizma iz više država. Vizija programa razvoja zdravstvenog turizma jeste da je Crna Gora do 2024. godine bude prepoznatljiva turistička destinacija sa jasno diverzifikovanom ponudom u zdravstvenom turizmu. Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma i Ministarstvo zdravlja su na izradi projekta programa razvoja zdravstvenog turizma od 2021. do 2023. sa akcionim planom do 2023. i vlada Crna Gora je usvojila taj dokument, a značajnu ulogu u donošenju tog dokumenta i baze podataka koja se nalazi u tom dokumentu je dobila agencija Fidelity Consulting koja nam je pomogla u realizaciji istog. Šta je Aleksandar Vulin poručio Zorani Mihajlović povodom slučaja Lavrov? Da li je podignuta optužnica protiv hrvatskih pilota? Hoće li Hašim Tači dalje ostati u pritvoru Haškog suda? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin rekao je da je Srbija država svih njenih građana i zato nikad neće biti dobro da nam prijatelji ne dođu, a da sila koja nam prijeti bude veća od vrijednosti slobode koju branimo. Nikad nije dobro da nam stranci određuju ko su nam gosti i ko su nam prijatelji, istakao je on. Vulin je tako odgovorio potpredsjednici vlade i ministarki rudarstva i energetike Zorani Mihajlović, koja je prethodno kazala da je dobro što šef diplomatije Rusije Sergej Lavrov nije došao u posjetu Srbiji. Posebno odjeljenje za ratne zločine Višeg suda u Beogradu potvrdilo je prvu optužnicu koju je Srpsko tužilaštvo za ratne zločine podiglo protiv četvorice oficira Hrvatskog ratnog vazduhoplovstva za zločine počinjene u vojno-policijskoj akciji Oluja. Reagovao je hrvatski premijer Andrej Plenković navodeći da Zagreb ne prihvata da Srpsko tužilaštvo diže optužnice protiv nesrpskih državljana koji žive na teritoriji Hrvatske. Specijalni sud sa sjedištem u Hagu donio je odluku da bivši predsjednik privremenih prištinskih institucija Hašim Tači i bivši predsjednik parlamenta Kadri Veselji ostaju u pritvoru. Tačija i Veselja optužnica tereti za progon, zatvaranje druge nehumane postupke, mučenje, ubistvo i prisilne nestanke lica, kao i protivzakonito hapšenje i lišavanje slobode i surovo postupanje u periodu od marta 1998. do septembra 1999. godine. Rat u Ukrajini ušao je u 106. dan. Ruske snage napreduju na istoku Ukrajine i trenutno kontrolišu 90% Luganske oblasti. Ruska vojska drži pod svojom kontrolom strateški važan grad Sjeverodonjeck, a krenula je i u preuzimanje susjednog Lisičanska. U toku su i borbe za grad Slavansk na prostoru Donbasa. Na ulicama Sjeverodonjecka grada u istočnoj Ukrajini vode se žestoke borbe, izjavio je regionalni guverner Sergej Gajdaj. On je kazao da Rusija granatira područje grada koja su i dalje pod kontrolom Ukrajine. Ministar odbrane Ukrajine kazao je da svakodnevno pogine do 100, a bude ranjeno do 500 ukrajinskih vojnika. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski ocijenio je da se u bici za Sjeverodonjeck odlučuje sudbina Donbasa. Ovo je veoma brutalna bitka, veoma teška i možda jedna od najtežih u ovom ratu. Sjeverodonjeck ostaje epicentar sukoba. Tu se sada odlučuje o sudbini Donbasa, kazao je on. Štab teritorijalne odbrane Donjecke narodne republike objavio je da su u toku borbe za Slavjansk. Štab navodi da njene snage uz podršku ruske vojske kontrolišu više od 230 naselja u Donbasu. Ruski PVO sistemi oborili su ukrajinski avion Su-25 u blizini naselja Mazanovka na istoku Ukrajine i presreli raketu Točka u Hersenskoj oblasti. Izjavio je portparol Ministarstva odbrane general potpukovnik Igor Konašenkov. Čečenske jedinice ostaće u Ukrajini i Donbasu do okončanja specijalne vojne operacije, rekao je poslanik Državne dume Adam Delimhanov. Da, naravno, imamo takvo naređenje od Ramzana Kadirova, kazao je on odgovarajući na pitanje da li će borci iz Čečenije biti u zoni operacije dok se on ne završi. Dodao je da vojnici iz Čečenije obavljaju zadatke koji su definisani zajedno sa Ministarstvom odbrane Rusije.
Kijev je dužan da prestane da odugovlači proces izvoza ukrajinskog žita, a pozivi Zapadu da ga naoruža do zuba su kontraproduktivni, izjavio je ministar inostranih poslova Rusije Sergej Lavrov. S druge strane, poljski predsjednik Andrzej Duda kritikovao je francuske i njemačke lidere zbog nastavka dijaloga sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv.